Treće, širk upropaštava sva ljudska dobra djela. Allah tebareke ve ta'ala kaže svom najodabranijem poslaniku i robu, Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ, objavljeno je i tebi i onima prije tebe, لَإِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ, da si širk učinio, sva tvoja djela bi propala, Allahov poslaniće. وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ, i bio bi od onih koji su vječno u propasti, to jeste u džehennemu. بَلِلَّهَ فَعْبُدْ, već samo Allahu ibadet čini, وَكُمْ مِنَ الشَّاكِرِينَ, i budi od onih koji su zahvalni. Četvrto, širk je najveći zulum, najveća nepravda, inne širke la zulmun azim, zaista je širk najveća nepravda. Od širka se bojao Allahov poslanik Ibrahim alejhi selam i ostali Allahovi poslanici. Halilullah, Allahov prijatelj i odabranik Ibrahim alejhi selam, činio je dovu Allahu subhanahu wa ta'ala govoreći وَجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَنْ نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ, sačuvaj mene i moje potomstvo obožavanja kipova. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, gospodaru moj, oni su mnoge ljude na stranputicu odveli. Pa šta je to širk? I gdje je to širk? U čemu se pojavljuje? Je li to kao što neki misle i smatraju da je to kip kome se ljudi klanjaju i ništa više? Širka ima mnogo vrsta. Širk se pojavljuje u više oblika. Čak u vrstama gdje ljudi nisu ni svjesni, niti ga poznaju da je u tome širk. A kako da ga se sačuvaju i kako da ga se klone, a kamoli što im je obaveza i dužnost da se protiv njega i njegovih pobornika bore, kako da to učine, izvrše, kad ne znaju u biti ni koje su to vrste širka i u čemu se sve on pojavljuje. Pa obratite dobro pažnju, jer nam je ovo dužnost i obaveza velika, da znamo i da se na ovo podsjetimo, da po ovome radimo i na druge da prenesemo. Širk u rububijetu, širk u nijekanju Allaha tebareke ve ta'ala, to je jedan od najvećih vidova širka koji su se pojavili u istoriji čovječanstva. To je širk sa kojim je došao faraon prokleti, kada je rekao Musa'u وَمَا رَبُّ الْعَالَمِينَ, šta je to gospodar svjetova? Kao on ne zna šta je Allah i ko je Allah, onaj koji ga je stvorio i koji mu je dao sve blagodati. Pa kao pita šta je to gospodar svjetova, niječući ga i poričući ga, da bi sebe uzdigao, da bi sebe proglasio božanstvom. Ma alimtu lekum min ilahin gajri, ne znam da vi imate drugog Boga osim mene. I tako se nametnuo, odredivši propise života svoga naroda, tlačivši ih i davajući povlašteni položaj onima koji su ga držali za božanstvo mimo Allaha tebareke ve ta'ala. Od ove vrste širka je širk komunista, koji su došli sa parolom la ilaha wal hayatu madde, nema Boga, a život to je materija, to jeste materializam. Zanijekali s jedne strane gospodara Allaha tebareke ve ta'ala u biti,
A s druge strane svojstvo Allahovo, svojstvo gospodarstva pripisali nekome drugome, u ovom slučaju materiji, rekavši da je materija ta koja radi i čini, koja vrši i utiče na promjene u društvu i tako dalje, a na kraju ćemo vidjeti da su zapravo ti taguti u toj komunističkoj partiji. Radilo se o Staljinu, Leninu, Marksu, Engelsu, Titi, Enveru Hodži, Mao Tse-tungu, Kim Il-sungu ili ne znam kome drugome. Vidjet ćemo da su ti taguti, ljudski šeitani, u stvari sebe nametali i postavljali za božanstva mimo Allaha tebareke ve ta'ala, i vidjeli smo kada su krepali, da drugačije ne kažemo, jer to i zaslužuju, vidjeli smo da su im podizali mauzoleje, vidjeli smo da su im se zaklinjali: druže Tito, mi ti se kunemo da sa tvoga puta ne skrenemo, ne uzubila. Tako su se Lenjinu zaklinjali: druže Lenjine, mi ti se zaklinjemo da ćemo izvršavati tvoja naređenja. Tako njegove smrti su mu se zaklinjali. Vidimo da su ih uzeli za božanstva mimo Allaha tebareke ve ta'ala, i to je ovaj veliki i najveći širk koji se čini uzvišenom gospodaru tebareke ve ta'ala. Na ovome zapadu vidimo da su uzeli, da su preuzeli u svome uvjeđenju i nevjerovanju grčku filozofiju, koja je u biti sagrađena na materializmu, i što hoće reći, materija je glavna i zbog materije se sve daje i prodaje i živi i radi i umire, i radost i žalost i sve na ovome svijetu, i prijateljevanje i neprijateljevanje biva zbog te materije. Dakle, vid širka Allahu tebareke ve ta'ala kroz taj materializam, ono što su drevni govorili: in hiya illa hayatuna dunya, nema drugog života osim ovog dunjalučkog. Namutu wa nahya, umiremo i rađamo se, jedni umiru, drugi se rađaju. Wama yuhlikuna illa dahr, i ništa nas ne može uništiti osim vrijeme. Dakle, poriču Allaha tebareke ve ta'ala, gospodara svih svjetova. Isto jedan oblik koji se danas pojavljuje i širi među ljudima i kojeg mnogi nisu svjesni, a to je veliki oblik širka u vjerovanju demokratije. To jeste da se ljudima daje pravo propisivanja i određivanja zakona, da se ljudima daje mogućnost i pravo da oni budu zakonodavci, a Allah uzvišeni kaže: inil hukmu illa lillah. Sud, presuda, zakonodavstvo, odredba pripada samo Allahu i nikome drugome. Emara alla ta'budu illa iyah, naredio je da ibadet ne činite nikome drugome osim samo njemu. To jeste, to zakonodavstvo jeste u stvari vid ibadeta, pa ako se ono pripiše narodu ili ovima ili onima, u tome slučaju to je širk u pogledu Allaha tebareke ve ta'ala. Mnogi su danas zavedeni, povodeći se i vodeći se za svojim stomacima i svojim dunjalučkim interesima, i kažu: pa ta demokratija je dobra za nas zato što nam daje slobode. Dočim jesi li se ti počeo pridržavati Allahovog i Allahovih zakona, vidjet ćeš na granicama i vidjet ćeš unutar granica i vidjet ćeš na drugim mjestima kakva je ta sloboda za tebe, mumina, koji hoćeš Allahove zakone. I to je ono gdje ljudi uzimaju: efara'ejte men ittahaza ilahehu hawahu. Vidiš li ti one koji uzimaju svoje strasti za svoja božanstva? To, dakle, šta narod kaže i odabere, to je naš zakon i mi to slijedimo, neuzubillah.